Teheran je noćas stigla druga grupa od 18 ranjenih iranskih vojnika, bivših iračkih ratnih zarobljenika. Irak nije saopštio zašto nije oslobodio 40 iranskih vojnika, kako je predviđeno dogovorom postignutim na pregovorima u Ženevi. Potpredsjednik italijanske vlade Gianni De Michelis na sednici vlade posvećenoj isključivo spoljnoj politici založio se da Italija posveti veću ekonomsku pažnju susednoj Jugoslaviji i pomogne joj u prevazilaženju privrednih teškoća. Novoizabrani američki predsjednik George Bush priprema se da smanji vojni budžet zemlje za 10 milijardi dolara po fiskalnoj 90. godini. Ekipa najbližih Bushovih saradnika će već iduće nedelje početi razmatranje smanjenja vojnog budžeta. Oko 3000 delegata polumilijonskog članstva vladajuće partije Fronta nacionalnog oslobođenja Alžira sastaće se danas na redovnom 6. kongresu koji nakon pokrenutih političkih reformi u zemlji ima sva obeležja vanrednog kongresa. Posle maglovitog jutra danas će biti suv i hladan dan. Najniža dnevna temperatura u Sloveniji -9, najviša na Primorju +12 stepeni. Na putevima u Sloveniji i Dalmatinskoj Zagori se zbog poledice preporučuje oprezna vožnja. Zbog snega su zatvoreni putevi Nikšić, Šavnik, Žabalj, a za vreme novembarskih praznika bit će obustavljeni radovi na putu prema Višegradu. Dragi gledaoci, evo i pregleda programa za nedelju 27. novembar. Na prvom kanalu u 8 časova emitujemo magazin na rumunskom jeziku. U 9:30 počinje Brazda, u 9:30 emisija za decu na mađarskom i u 9:45 žurnal na bugarskom jeziku. Vesti objavljujemo u 10:20. Nedeljno prepodne za decu električni slavoj kreće u 10:30, zelena panorama u 12, a znanje i manje u 13 časova. Novu epizodu serijskog filma Reka Njemen prikazujemo u 14 časova. U 14:55 počinje emisija o međunarodnom susretu muzičkih akademija održanih ove godine u Rovinju. Za 15:50 televizija Zagreb priprema dokumentarni mozaik. U 16:55 u okviru malog koncerta prikazujemo balet Krici. Ciklus filmova rađen prema delima Grahama Greena nastavljamo u 17:10 engleskim filmom Suština stvari. Uloge tumače Marija Schell i Elizabeth Allen, režija George Moore O'Farrell. U 18:55 zabavljat će vas Muppet Bebe. Za 19:30 pripremamo prvo izdanje dnevnika. U 20 časova objavljujemo razgovor sa predsjednikom predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije, drugom Rajfom Dizdarevićem. U 20:45 na programu je nova epizoda domaće serije Džekna. Emisija o velikanu 7. umetnosti Sergeju Einsteinu počinje u 21:50 i posvećena je njegovim nedovršenim projektima. Prvo ćemo prikazati film Bežin lug, a zatim u 22:20 film Da živi Meksiko. Drugo izdanje dnevnika pripremamo za 23:50. Program i noć i dan kreće 10 minuta posle ponoći, a posljednji pregled vesti u 2:10. Na drugom kanalu u 8:50 počinju vesti. Od 8:55 možete pratiti program posvećen pripadnicima naših oružanih snaga, danas za sutra Mozaik. U 12:15 počinje informativno-zabavna emisija na romskom jeziku Anglunipe, u 12:30 su mitovi i legende i u 12:45 crtani film. Vesti na albanskom jeziku objavljamo u 12:50. U 13 časova kreće program Nedeljom zajedno. U 19:30 preuzimamo dnevnik televizije Skoplje. U 20 časova prikazujemo prvi i drugi deo emisije Porekla, koji predstavlja jedan od najambicioznijih naučnih projekata koji je ikad obavljen u BBC-u. U 21:05 počinju vesti, u 21:10 je mali koncert, u 21:30 sportski pregled, u 22:30 šahovska hronika olimpijade i u 22:50 emisija Zaviči. Želimo vam dobar prijem i laku noć.